često imamo obaveze u gradu, a vidimo da su visoke temperature prisutne već u ranim jutarnjim časovima. Mi od 9-10 sati ujutru imamo temperature od preko 30 stepeni. Tako da, ukoliko zaboravimo da ponesemo od kuće flašicu sa vodom, a to ne bi trebalo da se dešava, zato što u ovom periodu lako upadamo u taj stadijum dehidratacije, nedostatka vode, onda bi bilo dobro da koristimo vodu u gradu sa javnih česama koje su priključene na gradski vodovod Pirota koji se redovno kontroliše. Znači, to su Kraljica Natalija, javna česma kod hotela Pirot, kod Ljubavnog mosta. U ovom periodu je slab količina vode i slab mlaz na česmi Ladna voda, Guševica, ali ove česme koje su u funkciji, koje sam nabrojala, imaju higijensku ispravnu vodu za piće, jer su i zadnje analize vode iz gradskog vodovoda Pirot pokazala da je voda iz mreže higijenski ispravna na svim tačkama.